Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za utorak 9. jul, a u narednih 30 minuta između ostalog saznaćete. Počela je izrada regionalnog plana upravljanja otpadom do 2033. godine. Angažovano 70% članova Pirotske omladinske zadruge. Audicija za starije osnovce i srednjoškolce za učešće na radionicama galerije. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav osiguranje. Pirot dobija plan upravljanja otpadom do 2033. godine i ovo je dokument regionalnog tipa, dakle koji će značiti celom okrugu. Izrada ovog dokumenta bila je i jedna od tačaka dnevnog reda na poslednjoj sednici Gradske skupštine, a to je bio i povod za gostovanje načelnika odeljenja za urbanizam Gradske uprave Pirot Bojana Pešića u našem programu. Sa njim je razgovarala koleginica Ana Filipović-Gokić. Na posljednjem zasedanju nekako niste u onom prenosu mogli da čujete detaljnije obrazloženje vezano za sve tačke dnevnog reda iz već dobro poznatih razloga. Prošlog puta smo sa Bojanom Pešićem upravo posle skupštinskog zasedanja razgovarali o gasifikaciji, o svim tim fazama, o programu gasifikacije, o usvajanju plana generalne regulacije. Bojan Pešić, moj vaš današnji gost, ali generalne veše regulacije. Dobar dan. Dobar dan, vama dobar dan. Svim vašim gledalcima. Još jedna tačaka koja je usvojena na posljednjoj sednici lokalnog parlamenta ima veze tako sa otpadom i ima veze sa Pirotskim okrugom. Ajmo da ponovimo, to je nekako je potrebno to pojašnjenje. Šta to konkretno znači za građane? Pravi se neka vrsta tako ugovora za narednih 10 godina, ako se ne varam? Gledajte kako, zakonska obaveza izrada tih regionalnih planova za okruge u kojima je uspostavljen sistem. Jedan od njih je Pirotski okrug. Znači, mi smo sa ovom pričom krenuli poprilično odavno. Negde 2005. godine smo doneli regionalnu strategiju upravljanja otpadom za Pirotski okrug, znači za Pirot, Babušnicu, Dimitrovgrad i Belu Palanku. I to je neki krovni dokument iz koga smo kasnije krenuli u projektovanje i realizaciju projekta izgradnje regionalne sanitarne deponije. Ovo je sad jedan korak dalje, znači bukvalno na dogradnje celokupnog sistema. Radimo regionalni plan opet za grad Pirot i tri opštine u našem okrugu i ovaj plan će sadržati sve one bitne elemente koje se tiču upravljanja otpadom na teritoriji celog regiona. Znači, ovde se tretiraju, odnosno iznose podatke, prikupljaju podaci o količinama komunalnog otpada koji se prikupljaju u domaćinstvima, u industriji, znači količine ambalažnog, komercijalnog otpada. Također će se obrađivati i onaj opasan otpad koji nastaje što kroz industriju, što kroz domaćinstvo. Znači, jedan celokupan preseg u toj oblasti. Ono što je bitno istaći da je ovde nosilac projekta grad Pirot, a realizaciju će konkretno raditi javno-komunalno preduzeće regionalna deponija, koje je već preduzelo određene korake, spravilo javnu nabavku i izabralo konzorcijum Fakultet tehničkih nauka Novi Sad i Enviro Sistem Beograd, koji su već ukrenuli u rad na pripremi ovog projekta. Mi očekujemo da negde na jesen dobijemo nacrt tog regionalnog plana. Naravno, tu će ići obavezno javna rasprava. Opet ćemo pričati o tome, upoznati sugrađane koji će imati priliku u mesec dana da daju predloge, sugestije, primedbe. I naravno, nakon toga finalna verzija ide na saglasnost svih ministarstva i usvajaju ga sve četiri skupštine. Kakva je saradnja sa opštinama okruga? Što se tiče generalno saradnje, stvarno u poslednjih 7-8 godine stvarno izuzetna saradnja.
što se vidi iz mnogih projekata u kojima učestvujemo. Ovo je jedan od projekata koji nastavljamo, znači to je neka saradnja koja je počela još 2011. kada je potpisan međuopštinski sporazum, tako da nakon nekih početnih nedoumica možda i nepoznavanja materije, sada tu nemamo nikakvih problema, tako da kažem, mi smo imali jedan sastanak inicijalni pre pokretanja izrade regionalnog plana, nakon toga smo imali prezentaciju šta nas čeka, znači konzorcijum ove dva obrađivača nam je prezentovao koji su dalji koraci, tako da je stvarno dobro što tu imamo i dobru saradnju i podršku sve četiri opštine. I dobro je da postoji jedna dobra infrastruktura koju sad treba nadograđivati, je li tako? Naravno, znači to nam je polazna osnova i dobra referenca za sve kasnije projekte. Ja ću da istaknem da mnogi projekti koje donira Evropska unija upravo idu na tu međuopštinsku ili regionalnu saradnju i da stvarno projekti koji se tiču infrastrukture ili nekih drugih stvari, da li je to kultura, obrazovanje, sport, forsira se, da tako kažem, ta regionalna saradnja i ti projekti koje sada radimo su nam referenca za neke naredne koje ćemo sigurno raditi. Evo za kraj ovog razgovora, mada ćemo se vidjeti tokom leta, šta je aktuelno, da kažem, u vašem odeljenju, vi pokrivate zaista jednu široku oblast, više oblasti, jel tako, i komunalna delatnost, i građevinarstvo, i urbanizam, i inspekcijski poslovi, šta je aktuelno tokom leta? Pa gledajte, ono što je aktuelno tokom leta, to su što se tiče naših inspekcija, komunalna inspekcija kontroliše suzeće javnih površina, građevinska inspekcija je angažovana na praćenju realizacije što projekata koji se izvode na teritoriji našeg grada, tiču se infrastrukture, što gradnje objekata. Ovi ostali odseci rade uglavnom one o svoj ustaljeni delokrug, izdavanje građevinskih dozvola i sve prateće dokumentacije, tako da sada je tu sve ide svojim tokom. Bojane, hvala vam na ovim informacijama, naravno vidimo se ponovo vrlo brzo negde na terenu, ali ono što je zaključak je da su, eto, donošenjem ovih odluka na posljednjem zasedanju lokalnog parlamenta u stvari se ušlo u novu fazu izrade ovih velikih projekata, naravno pratit ćemo gasifikaciju jer ona je od ključnog značaja ne samo za privredu Pirota, već za sve građane. Naravno, obaveštavat ćemo građane o svim detaljima koji su vezani za negde, da kažemo, njihovu želju i njihove obaveze ako žele da gasifikuju svoje domaćinstvo. Hvala još jednom. Hvala vam. A sezonski poslovi tokom leta prilika su za mlade i srednjoškolce, za prvu zaradu ili džeparac. Ovog leta na takvim poslovima angažovano je 70% članova omladinske zadruge Pirot, kaže direktor Aleksandar Tomić. Ima li posla za zadrugare ovog leta u Pirotu? Upravo kao što ste pomenuli, letnja sezona je uveliko počela i najviše posla, kao što smo očekivali, je u ugostiteljstvu, odnosno na bazenima i ugostiteljskim objektima koji tokom leta imaju povećan obim posla. Tako da mi, zadrugara angažovano? Mi samo u ovom sektoru imamo blizu 100 angažovanih zadrugara. Posle ugostiteljstva dosta angažovanih je i u trgovini. Veliki broj njih je u maloprodajnim objektima. Pored tih poslova koji su dugotrajni, odnosno traju i po par meseci, imamo u ponudi i jednodnevne, odnosno poslove koji traju po par dana. Na ovaj način angažujemo u proseku mesečno od 15 do 20 omladinaca. Tu su u pitanju razne promocije, podele flajera, lakši fizički poslovi, ali i pomoćni administrativni poslovi, što zbog povećanog obima posla tokom leta, ali i zbog godišnjih odmora. I sada kada govorimo o zadrugarstvu, nekako se ono vezuje za ono sezonske poslove u branju voća, pa ima li toga manje poslednjih godina i ovog leta? Ove godine je trebala da bude obnovljena saradnja sa hladnjačom, ali zbog loše sezone, kako su rekli, ta saradnja je izostala. U početku tih nekih pregovora bilo je priče da 30 radnika treba bude angažovano preko omladinske zadruge u hladnjači, ali
ta saradnja je za sad izostala zbog loše sezone. E, nadamo se da će i to uskoro biti obnovljeno. Koliko je trenutno članova omladinske zadruge u Pirotu? Trenutno je više od 300 omladinaca. Što se tiče broja zainteresovanih, ova sezona je malo bolja, imamo veći broj članova nego prethodnih godina. Poslovi koje omladinci najviše traže su uglavnom ti neki kraći poslovi da mogu da rade dok su na raspustu, pošto Pirot, kao što smo ranije pominjali, ima problem sa studentima, nije univerzitetski grad i nemamo fakulteta, tako da smo mi oslonjeni uglavnom na te učenike srednjih škola koji mogu da rade tokom raspusta. E, kako oni mogu da se prijave i postanu članovi omladinske zadruge ukoliko to već nisu? Da bi neko postao član zadruge, potrebna mu je samo lična karta ili zdravstvena knjižica ukoliko nema tu ličnu kartu, potvrda iz škole, odnosno može i svedočanstvo. I 600 dinara je godišnja članarina za drugare. Jedna osoba je teža, a dve su lakše povređene u 9 saobraćajnih nezgoda koje su se tokom prošle nedelje dogodile na teritoriji policijske uprave Pirot. Pričinjena je i manja materijalna šteta. Tokom minulih 7 dana sankcionisano je 488 prekršaja u saobraćaju, 22 zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, 2 zbog upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, 81 prekršaj zbog prekoračenja dozvoljene brzine kretanja, 97 zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa i 286 ostalih prekršaja, navode iz policije. Apeluju na građane da prilagode brzinu kretanja vozila i budu oprezniji u saobraćaju i poštuju sva pravila s ciljem što veće bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. U narednim minutima hronike o temama iz oblasti obrazovanja, petoro profesora Pirotske gimnazije boravi na institutu Kavilam u Viši u Francuskoj, gde će do 20. jula usavršavati znanje i kompetencije iz francuskog jezika kroz nastavu, ali i rad takozvanog ateljeja i istraživačke aktivnosti. U Višiju su profesori Brankica Savić, Vesna Vidačić, Ljubomir Milanović, Ivica Panić i direktorka škole Ivana Kostadinović. Biće organizovano i veče degustacije tradicionalnih jela i specijaliteta svake države. U institutu Kavilam je trenutno 500 stažista iz 7 država. Osim profesora gimnazije, na stažu u Višiju je i nastavnica francuskog jezika u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Pirotu, Melita Stefanović. Troškove puta, stažiranja i boravka profesora u Višiju finansiraju grad Pirot i Tigar Tires. Podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na besplatnu užinu i besplatan prevoz za narednu školsku godinu je do 31. avgusta. Korisnici koji ispunjavaju uslove na osnovu odluka grada Pirota treba da se jave u jedinstveno upravno mesto gradske uprave, odnosno gradski uslužni centar. Podnošenje zahteva je na šalterima 17 i 18. Uz popunjen obrazac zahteva prilaže se fotokopija ili očitana lična karta podnosioca zahteva. Korisnici Centra za socijalni rad dostavljaju i uverenje o korišćenju novčane socijalne pomoći, navode iz gradske uprave. U toku je Pirotsko leto, organizovano je više od 40 programa za sve generacije, a na trgu u centru grada tradicionalno i ovog leta glumci su govorili poeziju, ali od ovog leta i novine, uz glumce su poeziju govorili i bibliotekari. Glumci Narodnog pozorišta i bibliotekari Pirotske biblioteke okupili su pirotsku javnost na još jednoj lepoj večeri koja je organizovana u okviru Pirotskog leta, a posvećena je poeziji. Vrelo julsko veče bilo je mnogo prijatnije u stihove. Nekako je to već tradicionalno, Narodno pozorište Pirot svoju sezonu završava sa pesničkom večeri. Ono što je kuriozitet ovoga puta je da je Narodno pozorište Pirot u saradnji sa Narodnom bibliotekom Pirot pripremilo večerašnji program. Eto, verujem da će večeras biti zanimljivo da pored glumaca na koje su ljudi navikli da nas viđaju na sceni, da vide i pojedine bibliotekare koje viđaju svaki put kada odu u biblioteku, ali eto nisu ih gledali u ovoj nekoj ulozi i nama je zadovoljstvo.
Narodna biblioteka Pirot ima zaista lepu saradnju sa svim ustanovama kulture i eto večeras otpočinjemo Pirotsko kulturno leto, baš što se biblioteki i naših programa tiče. Pored glumaca, poeziju će govoriti i naši bibliotekari i ova saradnja se odnosi na to da će i neki glumci govoriti poeziju pisaca o kojima smo između ostalog i mi izdavači. Na ovaj način afirmišemo poeziju, ukazujemo na značaj knjige i na značaj čitanja. Posebnu notu u večeri u kojoj su učestvovali svi glumci Pirotskog teatra i deo kolektiva biblioteke dao je poznati pirotski muzički duo Bojana i Mimi. Ovo je bila i dobra prilika da se najave kulturna dešavanja koja pripremaju ove dve ustanove kulture do kraja leta. 26. i 27. avgusta u okviru festivala Pirotskog ćirima će nam ga opet gostovati monodrama Darovni ćirim Cvete Agnjine u izvođenju Angeline Lukić, nekadašnje Tošić, naše piroćanke. To je takođe bio jedan predivan događaj koji se desio prošle godine i prosto pošto nije ograničen broj mesta, događaj će se desiti takođe u Tvrđavi i pošto imamo zahteve da se to ponovi, eto i ove godine Angelina će Darovni ćirim Cvete Agnjine da igra 26. i 27. avgusta u 21. čas i mi ćemo nekako naše kulturno leto zatvoriti 5. i 6. septembra opet sa Hasanaginicom u Tvrđavi ako nas vreme posluži. Već 26. jula sa početkom u 19. sati u dvorištu Muzeja Ponišavlja bit će predstavljen roman Slučaj Vinča, lekara i pisca Gorana Milošinovića. Po ovoj knjizi snimljeni film, verujem da svi znaju u kom se događaju radi, tako da će to biti jedno interesantno veče i pozivam sve Pirođance da dođu i da isprate. 13. avgusta takođe u Muzeju Ponišavlja bit će predstavljeno naše izdanje Organski susreti Andrije Stanulovića. Završavamo Pirotsko kulturno leto jednim programom Pirotski poetski ćilim. U pitanju su predstavljanje zavičajnih pisaca. Promocija zavičajnih autora i njihovog stvaralaštva biće održana 15. avgusta u Muzeju Ponišavlja. Da, tako je bilo sinoć na Gradskom trgu, a u Pirotskoj galeriji ovog leta izložbe, ali i dve radionice. E, te radionice su upravo razlog zbog kog je objavljena audicija Pirotske galerije za đake završnih razreda osnovne škole, ali i sve učenike srednjih škola u Pirotu koji mogu da se prijave za učešće na ovim radionicama, detaljnije o svemu tome u narednim minutima. Audicija u galeriji Čedomir Krstić za učenike 7. i 8. razreda osnovnih i đake srednjih škola iz Pirota za učešće na dve radionice tokom leta. Ljubav prema likovnoj umetnosti osnovni je preduslov za đake koji žele da se prijave. Da su nagrađivana makar jednom u osnovnoj ili srednjoj školi za neki likovni rad, možda i na nekom međunarodnom konkursu da su dobijali neke nagrade. Od propozicija je jako važno da donesu jedan blok sa radovima, 10 crteža moraju da donesu, koji su rađeni na časovima likovne kulture ili u neko slobodno vreme. Ali bitno je da jedan deo radova bude urađen na časovima likovne kulture. Na bloku potrebno je da deca napišu svoje ime i prezime, broj telefona, adresu, kako bi naravno nakon audicije mogli da kontaktiramo. One koji će biti odabrani za učešće na dve radionice koje organizuje Pirotska galerija. Đaci mogu da donesu radove u galeriju od 10. do 19. jula u prepodnevnim satima. Time se i prijavljuju na audiciju za učešće na radionicama, a po 10 odabranih za svaku na radionicama očekuju interesantne teme. Prva radionica je vezana za afričku umetnost i za afričke maske. Deca će čuti nešto o afričkim maskama i na osnovu onoga što čuju, radit će naravno svoje radove. Uglavnom će biti oslikavanje tih maski. A druga radionica vezana za Festival Pirotskog ćilima bit će u stvari idejno rešenje za budući mural koji će se oslikati u prostoriji Startup centra u Pirotu. Prva radionica biće 7., 8. i 9. avgusta, druga krajem tog meseca u sklopu festivala Pirotskog ćilima. Letnju sezonu izložbi u galeriji otvara postavka Segmenti celine. 16. se nastavlja naša izložbena sezona izložbom gospođice Bojane Bojičić, a imamo i još dve izložbe u avgustu mesecu, veoma interesantne. Druga izložba će biti mozaik vezan za
pirotski ćelim, odnosno za simbol pirotskog ćelima. Čitav, da kažemo, avgust je popunjen, tako da ćemo pozivati naravno naše građane da nas poseti. Tokom leta u Pirotskoj galeriji će biti izložbe radova Vere Stanarčević, Petra Vujoševića i Marka Stajića. Vreme je za sport. Održana je redovna skupština fudbalskog kluba Radnički. Sve to pratila je koleginica Ana Filipović-Gogić. Na redovnoj skupštini fudbalskog kluba Radnički usvojen je finansijski izveštaj i završni račun za prošlu godinu. Radnički je u 2023. ostvario prihod od 32 491 000 dinara. Prihodi se ostvaraju iz tri izvora, iz članarina, iz budžeta grada, odakle Radnički dobija najviše sredstava, prošle godine 28,35 miliona dinara, ali i drugih izvora. Sa druge strane, u prošle godini beleže rashode od oko 23 miliona dinara. Što se tiče 2023. godine, rezultati su isto dobri, imali smo tu neke vanredne okolnosti koje smo morali da finansijski obezbedimo, ali rezultati za prošlu godinu su stvarno dobri i ja moram da kažem da, ako tako mogu da kažem, da trenutno Radnički ne duguje neka ozbiljna sredstva dobavljačima za tekuće stvari, za prevoz, za hranu i ono što je najbitnije da stvarno svoje obaveze prema igračima i prema svim ljudima koji rade ili igraju ili treniraju u klubu, izmirujemo redovno i bez ikakvih zakašnjenja. Bilo je trenutaka poslednjih nekoliko godina kada smo stvarno bili u problemu, naročito kad dođe taj čuveni kraj godine, kada smo imali stara dugovanja koje su pretila, da kažem, i eventualnom ugrožavanju poslovanja kluba. Mislim da je veći deo toga iza nas, mislim da sada stabilno poslujemo što se tiče finansija kao fudbalski klub i očekujem još bolje rezultate i još stabilniju priču oko finansije, bar što se fudbalskog kluba Radnički tiče u narednom periodu. Usvojen je predlog za izmenu statuta Radničkog i formiranje radnog tela za izmene ovog dokumenta. Tročlana komisija u sastavu Dragan Janković, Milan Ilić i Aleksandar Popović ima 60 do 90 dana da završi promene ovog dokumenta. Radničkom i dalje ostaje cilj da uđe u viši rang takmičenja. I ja sam i na prozivci pre par dana kada su zvanično počele pripreme seniorskog tima, jasno i glasno postavio ciljeve i stručnom štabu i igračima, to je ulazak u viši rang i u prvu ligu i od toga nema odustajanja i mislim da smo iz godine u godinu sve spremni, to pokazuju i rezultati i prošle i preprošle godine gde smo bili, da smo bili u samom vrhu tabele. Nadam se da će to malo ove godine da prevagne i da ćemo na kraju sezone ove 2024-2025 mi biti prvi na tabeli i ući u viši rang takmičenja. Bratislav Ćirić i dalje će obavljati funkciju predsjednika kluba u skladu sa aktuelnim statutom do izbora novog, imajući u vidu da mu je istekao mandat. Verovali neko ili ne, stvarno smo imali više kandidata u proteklom periodu sa kojim se razgovaralo vezano za preuzimanje funkcije predsjednika kluba. I negde smo stigli i dalje od toga, ali uglavnom nismo naišli na saglasnost ljudi i na ispunjenju, da kažem, svih uslova. Prvi uslov je da neko stvarno hoće i želi da se prihvati sve te funkcije, a nakon toga i plan i program rada i sve ostalo. Skupština je imenovala i šestočlani organizacioni odbor za obeležavanje 80 godina kluba naredne godine. Neophodno je na lep način obeležiti ovako veliki i značajan jubilej, kaže Ćirić. Početkom naredne godine biće poznat način obeležavanja 8 decenija kluba zbog svih generacija koje su svoju ljubav, angažovanje i trud ugradile u Radnički, čulo se na Skupštini. Skupština je rad otpočela minutom ćutanja u znak sećanja na nedavno preminulog Desimira Tošića, dugogodišnjeg ekonoma fudbalskog kluba Radnički. Pred kraj hronika obaveštenje da će sutra u podne biti provera sistema za javno uzbunjivanje. Biće aktivirane sirene u Pirotu, Beloj Palanci, Dimitrovgradu i Babušnici. Emitovaće se zvuk za prestanak opasnosti, odnosno jednoličan ton u trajanju od 60 sekundi, navode iz policije, dakle sutra u podne. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike okruga. Ostanite i tokom večeri uz naš program. Prijetno.